Hej, vi je postojano vam gužva. Poleg. Sigurno nešto ubavo propuštate. Hej, komši. Koga je vreme za družba? Nema nevreme. Hej, tivki i sramežljivi. Dajte i šansa na sve koja šansa. Hej, frendovi su cel svet. Ne čekajte vikend. Od ponedeljnikom napravite petok. Hej, zasite ubavi momenti pred nas. Da sozdademe novi sjećavanja. Skopsko za nas.